Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je održana 38. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj je između ostalog usvojen opštinski budžet u iznosu od 4,5 milijarde dinara. Bila je to poslednja ovogodišnja sednica lokalnog parlamenta. Ukupan obim budžeta opštine Stara Pazova iznosi 4 milijarde 524 miliona 933 hiljade dinara, od kojih prihodi i primanja budžeta iznose 4 milijarde 200 miliona 164 4.000 dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja iznose 324 miliona 769 hiljada dinara i usvojen je većinom glasova. Usvojeni su i planovi rada za narednu godinu za javna komunalna preduzeća čiji je opština osnivač. To su Čistoća, Vodovod i kanalizacija, Toplana, Urbanizam. Zeleno svetlo su dobili i kadrovski plan opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva, plan razvoja opštine za period od 2023. do 2031. godine, program rada Skupštine opštine Stara Pazova za narednu godinu, izmene odluke o izradi lokalnog plana upravljanja otpadom u narednih 10 godina, koji treba da bude izrađen do kraja sledeće godine nakon izrade akcionog plana, zatim dvogodišnji program unapređenja položaja mladih, program javno-privatnog partnerstva za izgradnju i održavanje putne infrastrukture. Ono što je još bitno jeste da smo zajedno sa Vladom Republike Srbije i zaključkom sa sednice vlade 11. decembra ove godine ušli u javno-privatno partnerstvo za rekonstrukciju i izgradnju, projektovanje, rehabilitaciju putne infrastrukture u opštini Stara Pazova, objasnila je Nataša Eror, predsednica Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici su usvojili i informaciju o jesenjim radovima u kojoj se navodi da su jesenje strnine posejane na vreme na 6600 hektara. Na početku sednice predsednica lokalnog parlamenta Nataša Eror obavestila je prisutnih 40 odbornika od 53 da su odborničkoj grupi Aleksandar Vučić za našu decu pristupila 4 odbornika Socijalističke partije Srbije, a na kraju čestitala predstojeće praznike. Pripadnici kosovske policije nadgledaju i kontrolišu ulaz u hotel i banjski kompleks Rajska banja u Banjskoj, mestu u opštini Zvečan, u koji su juče ušli službenici Agencije za privatizaciju i stavili lance i katance na svim vratima objekata. Ulazi u restoran, hotel i spa centar su blokirani, a radnicima su uz podršku policije naredili da napuste objekte, iako nisu bili u funkciji od izbijanja oružanog sukoba u Banjskoj pre nešto manje od 3 meseca. Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštila je da su politički ekstremisti u Prištini potpuno bespravno i pod pretnjom silom isterali radnike koji rade na održavanju istoimenog hotela i restorana. Srbima je na ovaj način još jednom iz Prištine poručeno da nemaju pravo na razvoj svojih lokalnih zajednica, niti pravo na posao i socijalnu sigurnost, navodi se u saopštenju. Deo roditelja dece iz osnovne škole Vladislav Ribnikar ponovo se okupio ispred škole i održao još jedan protest. Kako su naveli, traže pravdu za žrtve majskih tragedija i veću bezbednost dece u svim školama. Jedan od zahteva okupljenih roditelja je da prostor u kojem su đaci ubijeni postane memorijalni centar. Roditelji su i u subotu održali protest ispred škole Vladislav Ribnikar. U znak protesta prefarbali su u sivu boju natpis škola ispisan na asfaltu. Svake sekunde negde u svetu neko čeka na transfuziju krvi. Doniranje krvi nije samo čin humanosti, već je to i čin solidarnosti koji povezuje ljude širom sveta. Tvoj doprinos može biti ta ključna šansa za nekoga. Uključite se u poslednju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi na teritoriji Staropazovačke opštine u ovoj godini. U subotu 23. decembra akcija će biti realizovana u prostorijama osnovne škole Hero Janko Čmelik od 9 do 13 časova. U 101. kolu igre na sreću Loto izvučena je sedmica. Dobitna kombinacija glasila je 13, 31, 36, 7, 25, 22. Dobitni listić je uplaćen u Pančevu, a dobitak iznosi 5 miliona 100.000 evra.
Danas je u Kongresnom centru Master Novosadskog sajma održan 67. dnevnikov izbor najboljih sportista autonomne pokrajine Vojvodine. Za najbolju odbojkašicu Vojvodine proglašena je odbojkašica jedinstva iz Stare Pazove Branka Tica. Moram da kažem da sam iznenađena i veoma zahvalna što sam izabrana za najbolju odbojkašicu Vojvodine. Mnogo sam truda i rada uložila u prethodnim sezonama, kao i cela ekipa. Ovo je zasluga cele ekipe. Uspeli smo prošlu sezonu da krunišemo titulom. Ovu godinu smo započeli osvajanjem Superkupa i nadam se da ćemo do kraja sezone uspeti da osvojimo još neki trofej, rekla je Branka Tica. Među nagrađenima u drugim sportovima za najboljeg karatistu izabran je Staropazovčanin Đorđe Tešanović, za najboljeg šahistu proglašen je velemajstor, takođe iz Stare Pazove, Aleksandar Inđić. Sutra umereno oblačno, ujutru ponegde na jugozapadu zemlje sa slabom kišom. Najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 5, najviša dnevna od 5 do 11 stepeni. Krajem dana i tokom noći na severu zemlje na oblačenje sa kišom. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.